Zbog krijumčarenja duvana SIPA je širom BiH saslušala 33 lica, uhapsila 4, među kojima i radnici uprave za indirektno oporezivanje. Osumnjičeni su da su krijumčarenjem duhana oštetili budžet BiH za više od 18 miliona maraka. Do sada je oduzeto više od 35 tona duvana. Akciju kodnog naziva List mjesecima je pripremalo više od 200 pripadnika SIPE, Uprave za indirektno oporezivanje, MUP-ova Republike Srpske i kantona, po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Ušli su trag organizovanoj grupi koja je duvan ilegalno dopremala iz Srbije. Sumnjiče se da su u periodu od marta do jula 2015. godine na tržište Bosne i Hercegovine u ilegalni promet ubacile sječeni duhan u količini većoj od 220 tona. Podatak da je Bosna i Hercegovina samo u prošloj godini prikupila 758 miliona maraka od akciza na duvan i duvanske proizvode dovoljno govori koliko je važno da ovo tržište bude stavljeno pod kontrolu. Krijumčarenjem duvana ova grupa oštetila je budžet Bosne i Hercegovine za 18 miliona maraka, a najšokantnije je što među uhapšenima ima i zaposlenih u Upravi za indirektno oporezivanje. Najveći problem nama u ovoj akciji su bili ljudi koji rade u našim redovima, a protiv nas. Naime, otkrili smo da su pojedinci davali podatke uvoznicima, davali im određenu dokumentaciju i znači pokušavali da našu akciju minimiziraju. I proizvođačima duvana najveći problem su nelegalni uvoznici, jer ne uspijevaju da svoje proizvode plasiraju na tržište. Nek zabrane proizvodnju. Najpametnije je zabraniti proizvodnju duhana i zdravljača. Prema najavama iz tužilaštva Bosne i Hercegovine, akcija suzbijanja krijumčarenja akciznih roba biće nastavljena.